Ljekar Dragan Nikolić, vlasnik privatne laboratorije Bona Lab, je pred istražnim sudijom Nebojšom Golubovićem odbacio krivicu i izjavio da nije posredovao u prostituciji maloljetne djevojčice. Tako nam je nakon saslušanja potvrdio njegov advokat. On je izjavio da nema nikakve veze sa djelom koje mu je stavljeno na teret i ne priznaje djelo koje je stavljeno na teret i od strane suda i od strane uprave policije. Branilac drugog osumnječenog doktora Momčila Šljukića, advokat Dragan Mitrić, je odbio da da izjavu medijima. Međutim, televizija Vijesti nezvanično saznaje da je Šljukić sudiji opisao šta se dogodilo neposredno prije hapšenja. Navodno je djevojčicu pokupio u bloku 5 nakon čega su otišli u stan. Ipak tvrdi da do seksualnog odnosa za koji je i osumnjičen nije došlo. Sa druge strane, obućar Šefkija Hadžajlić, kojem se na teret stavlja posredovanje u prostituciji, branio se ćutanjem. Obzirom da mi kao branioci njegovi nemamo ništa od spisa i mislim, već više puta ponovljeno da je praktično nemoguće podučiti branjenika da pruži svoju odbranu kad mi sami ne znamo o čemu se radi, što je nama kao braniocima onemogućeno za razliku od suda i tužilaca koji imaju tu privilegiju da o predmetu znaju već mnogo toga. Nakon saslušanja po krivičnoj prijavi policije osumnjičeni su sprovedeni u zatvoru Spužu. Nakon saslušanja istražni sudija je svim osumnjičenima odredio pritvor u trajanju do 30 dana. Inače, za sva krivična djela zapriječena kazna zatvora je od 1 do 10 godina. Branioci osumnjičenih ipak apeluju na javnost da ne donosi preuranjene zaključke. U ovako osjetljivim stvarima mišljenja sam da mediji i štampani i pisani i uopšte javnost treba da bude vrlo obazriva i suptilna i da dozvoli da se ljudi brane i da im se unaprijed ne stavlja na teret. Sljedeće saslušanje zakazano je za utorak na zahtjev tužioca. Inače, Šljukić, Nikolić i Hadžajlić uhapšeni su prije 2 dana u policijskoj akciji Veza.